Danas smo otvorili radove na rekonstrukciji fabrike vode u Majdevu. Sa ovim projektom nastavljamo veliki regionalni projekat vodosnabdevanja za ceo Rasinski okrug, odakle će se vodom snabdevati gotovo 180.000 stanovnika, rekao je gradonačelnik Kruševca Desimir Pavlović, istakavši značaj ove investicije. Radi se o ogromnoj donaciji IPA fondova u iznosu od 7 miliona evra, ukupno uloženih para u ceo projekat rekonstrukcije. Važno je reći da je ovo i primer dobre saradnje sa Vladom Srbije, jer Vlada Srbije ulaže preko Ministarstva finansija, Ministarstva NIP-a i preko Ministarstva poljoprivrede, odnosno preko Direkcije za vode, 180 miliona u projekat rezervoara Lipovac, koji je sastavni deo celog regionalnog vodosnabdevanja. Opština Ćićevac je najveći dobitnik zato što je jedina koja nema pijaću vodu, rekao je predsjednik ove opštine Zlatan Krkić, govoreći o radovima na povezivanju cevovoda Majdevo-Pojate. Ja obećavam da ćemo mi do kraja godine sa naporima koje smo imali da završimo potpuno regionalni vodovod, dakle da se konektujemo od ovog mesta Majdevo-Pojate, to je 32 kilometra. U mom delu mandata mi smo radili 27, dakle 90% cevi je povezano odavde. U Varvarinu je urađena rekonstrukcija i proširenje lokalne vodovodne mreže, naglasio je predsjednik Zoran Milenković. Očekujemo znači da u drugoj polovini 2012. godine, kada se kapacitet fabrike vode u Majdevu poveća na 1000 litara u sekundi, da i opština Varvarin kao i opština Ćićevac, deo opštine Aleksandrovac, deo opštine Trstenik, naravno grad Kruševac, svi dobiju zdravu pijaću vodu sa sistema ćelije. Radovi na rekonstrukciji fabrike vode počeće sa prvim lepim danima, rekao je direktor vodovoda Slobodan Lazić. Počeće izgradnja građevinskog dela iza ovog objekta, gde bi se vršila priprema vode koja sada nije bila u toj količini i u obimu, zato se to i radi. I radit će se na adaptaciji same ove zgrade unutar sistema kompletnog. Projekt menadžer ispred izvođača radova italijanskog konzorcijuma Caligan sa beogradskom grupom LAD Miša Golicin istakao je da rekonstrukcija neće uticati na redovno vodosnabdevanje. Građani Kruševca neće osetiti gubitak u pritisku vode u onom trenutku kad budemo prevezivali sistem u jednu liniju. Otvaranju radova na rekonstrukciji fabrike vode u Majdevu prisustvovali su gradonačelnik Kruševca Desimir Pavlović sa saradnicima, načelnik Rasinskog upravnog okruga Dragutin Veljković, predsjednici opština Ćićevac, Varvarin, Aleksandrovac i drugi brojni predstavnici političkog, privrednog i javnog života Kruševca i okruga.